Već 24 godine Dragan Trivun iz Banja Luke živi sa stomom, hirurški napravljenim otvorom koji izvodi unutrašnji šuplji organ na kožu. Za sebe kaže da je najbolji primjer spoja blagovremenog odlaska ljekaru i umijeća domaćih stručnjaka. Draganovo iskustvo pokazalo je da stoma ne utiče na svakodnevni život, nego pacijent može sve normalno da radi i bavi se različitim sportskim aktivnostima. Ja nosim ilev stomu, znači izvedeno tanko crijeva na stomaku već 24 godine, pune 24 godine. Eto, imao sam sreću da sam se javio izgleda na vrijeme, da sam to obavio i radim možda i puno više nego prije toga i neposredno poslije odlaska u penziju. Dragan je jedan od članova i predsjednik Udruženja stomičara Republike Srpske. Ovo udruženje jedino je u Bosni i Hercegovini i okuplja oko 600 članova, od tek rođenih beba pa do ljudi u 10. deceniji života. Cilj im je da kroz savjete i podršku pomognu novim članovima kako bi u svoje stanje normalno živjeli. Osjećaj srama jedan je od najvećih problema ovih ljudi. U narodu postoji nekakva izreka da je to stidljiva bolest. Ne vole, nerado o tome pričaju. Vrlo često kriju i od porodice i od komšija. Tako. Mi smo siromašna država, nemamo dovoljno novca da možemo da se nosimo sa ostalim koji imaju, recimo, ta pomagala koja koriste imaju i neke komfortne sredstva koja mi nemamo. Naravno, međutim, eto, znate kako kažu, koliko para, toliko i muzika, ipak nismo nezadovoljni. Fond uspijeva da obezbijedi tako neki minimum za egzistenciju. Udruženje stomičara obilježava ove godine 10 godina postojanja kroz niz aktivnosti. Jedna od njih je Info dan koji je organizovan na Trgu Krajine u Banja Luci. Pridružili su im se i ljekari i medicinski tehničari Univerzitetskog kliničkog centra Srpske, sa kojima, kažu, imaju odličnu saradnju. Svi zajedno podsjetili su još jednom koliko je važna prevencija, jer su najčešći uzroci ugradnje stome maligna oboljenja. Niski tumori debelog crijeva gdje je nemoguće napraviti adekvatnu operaciju i da se napravi novi spoj da bi imao normalno pražnjenje, već se mora odstraniti kompletno debelo crijevo i izvesti ta stoma. To je najčešće. Međutim, imamo mnogo drugih obolenja kao što su upalne bolesti crijeva, Kronova bolest, ulcerozni kolitisi i tako dalje. Mi na urološkoj klinici UKC Banja Luka urostomu najčešće, nažalost, formiramo kod pacijenata koji imaju maligne tumore, maligne oboljenja mokraćnog mjehura. Da tako kažem, slikovito, kada ne možemo da spasimo mokraćni mjehur, da ostavimo mokraćni mjehur kod pacijentu, moramo da izvadimo mokraćni mjehur kompletan nekad sa okolnim strukturama, limfnim čvorovima i pravimo takozvanu urostomu. Stome mogu biti privremene i trajne, a postoje ukupno 3 vrste: ileo, kolo i uro. Novim pacijentima i ljudima koji znaju da će im stoma uskoro biti ugrađena, iz udruženja poručuju da je najvažnije zapamtiti da ovaj zahvat spašava život.